Šatovanko, danas je dan uoči velikog kršćanskog blagdana, onog blagdana kojeg slave čak i oni koji i nisu pretjerano religiozni, jer je to veliki blagdan, blagdan Velike Gospe. Danas ujutro imala sam tu čast da budem nazočna ovom istom pjesmom koju ćete sada čuti, otvaranju, otkrivanju prelijepog kamenog spomenika Majci Bože na odmorištu Krka, dakle u Skradinu. E pa, dragi Boris, ponovimo tu našu lijepu ulogu. Fructus